U maju je grupacija poslodavaca Tuzlanskog kantona uputila kantonalnoj vladi 4 inicijative. Riječ je o ideji da se formira koordinacijsko tijelo za parafiskalne namete, potom da se izmjeni i dopuni pravilnik o radu vlade Tuzlanskog kantona, donese uredba o procjeni utjecaja propisa, kao i da se reprezentativni socijalni partneri na području Tuzlanskog kantona uključe u upravna tijela i programske savjete. Kako navode poslodavci, najveći problem im predstavljaju parafiskalni nameti. Na nivou federacije negdje je procjena da ima, naravno govori se o svim nivoima vlasti, preko 3200 parafiskalnih nameta. Jedan od najortodoksnijih je naknada za opšte korisne funkcije šuma, jer ona više etapni namet i podrazumijeva se da je na ukupan prihod, što je apsolutno neprihvatljiva kategorija za poslodavce. Mi prema privrednicima ne možemo praktično djelovati izuzev sa zakonskim propisima, recimo kod parafiskalnih nameta. Ti nameti su uglavnom najveći na nivou općina i to je jedna od stvari koju smo dobili input od federalnog premijera i to je jedna od stvari na koje ćemo svakako da radimo, da se smanje ti nameti gdje bi se otvorio prostor za razvoj privrede. To je jedan od vrlo bitnih segmenata u budućem radu. Mi smo prema federalnoj vladi pokrenuti propisi, ono su i trebalo da ide da se smanje porezi i doprinosi, ono su da cijena rada bude rasterećena kako bi rasle neto zarade. Nažalost, evo poznato je javnosti, a i vama je poznato da ovaj propis koji je trebao da se to da je skidan već dva puta sa dnevnog reda i kad će doći, to je pitanje. Povoljan poslovni ambijent preduvjet je za razvoj, ali i za ostanak ljudi na ovom području, napominje premijer Danijel Tulumović. Vlada Tuzlanskog kantona obavezala se da bude u funkciji privrede i privrednika na ovom području. Već je djelovano u sektoru obrta te malih i srednjih preduzeća. Onoliko koliko je budžet u ovom trenutku dozvoljavao, ali i to povećanje je sigurno značajno u odnosu na prethodne vlade i svakako da će to biti jedan od najvažnijih prioriteta, znači za nabavku opreme u malim sitnim obrtima i u srednjim preduzećima, kreditiranje kroz različite smanjenje troškova što se tiče kreditnih linija. Evo to što možemo u sadašnjem trenutku. Vlada će djelovati i prema višim nivoima vlasti kako bi raspodjela sredstava, bilo da se radi o kreditima Razvojne banke Federacije ili nekim drugim izvorima, postala pravičnija, rečeno je tokom zajedničke sjednice vlade i upravnog odbora grupacije poslodavaca Tuzlanskog kantona.